U području Odese na teritoriji aerodroma Školjni napadnuta su 2 hangara sa naoružanjem i vojnom opremom ukrajinske vojske, saopštilo je rusko ministarstvo odbrane. Oboren je ukrajinski helikopter Mi-8 u Harkovskoj oblasti. Ruske trupe su likvidirale više od 50 ukrajinskih vojnika u pravcu Kupjanska, a oružane snage Rusije su također likvidirale oko 40 ukrajinskih vojnika i uništile artiljerijske sisteme M777 na južnodonjeckom i zaporoškom pravcu. One su također likvidirale više od 300 ukrajinskih vojnika u pravcu Donjecka. Ruske trupe su likvidirale i više od 90 ukrajinskih vojnika i uništile jednu samohodnu haubicu u pravcu Krasnog limana. Snage Ruske federacije uništile su i skladište goriva za vojnu tehniku 102. brigade teritorijalne odbrane u Zaporoškoj oblasti, rekao je general Igor Konašenkov.